pravo učešća na konkurs imaju talentovani učenici srednjih škola, učenici srednjih škola koji potiču iz porodice sa troje i više dece i učenici sa smetnjama u razvoju. Koji su opšti uslovi? Opšti uslovi su da se učenici školuju, čiji osnivač Republika Srbija, da redovno pohađaju srednju školu i da su sa adresom na teritoriji grada Užica do 5 godina do raspisivanja konkursa. Posebni uslovi su da učenici srednjih škola u prethodnoj školskoj godini imaju prosek 4,80, da ti učenici osvoje na takmičenjima koje je propisalo Ministarstvo prosvete i koje je u kalendaru, i to sledeće, znači jedno od prva dva mesta, prvo ili drugo mesto na okružnom takmičenju, prvo, drugo, treće mesto na republičkom takmičenju i jedno od postignutih rezultata na međunarodnom takmičenju osvojenih prvih 5 mesta. U obzir dolaze i sportske nagrade, ali je samo jedan uslov da mogu doneti, znači, nagrade koje je Ministarstvo prosvete propisalo svojim kalendarom. I za učenike od posebnih uslova koji su potiču iz porodica sa troje dece i više, da je prosek ocene u prethodnoj školskoj godini 4,80, a za učenike srednjih škola sa intelektualnim poteškoćama prosek srednje ocene je 3,50 i za učenike sa invaliditetom prosek ocene je 4,0.